Autoperionica Delfin Voš. Vaš self-service čeka vas u bulevaru Miloša Obilića 65. Jedan žeton košta samo 100 dinara, a za njega na raspolaganju imate 190 sekundi pranja automobila s polja ili 6 minuta sređivanja iznutra. Vruća voda sa šamponima renomiranih evropskih proizvođača, ekološki prihvatljivih, uz maskiranje. Uglancajte svog četvrotočkaša štedeći vreme i novac. Autoperionica Delfin. 24 sata na usluzi.
iz Vrsca stiže glas. Oh, yeah.